Dobar dan, pratite Federaciju danas. Dan nakon hapšenja, novi protesti za istinu i pravdu u Banja Luci. Nakon saslušanja u okružnom javnom tužilaštvu, Davor Dragičević, otac stradalog Davida Dragičevića, pušten je na slobodu. Što je pozdravio i šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Lars Gunnar Wigemark. Naša Lejla Džini je na trgu Krajine. Lejla, danas stižu reakcije sa svih strana na događaju u Banja Luci. Upravo tako, reakcije pristižu iz minuta u minut. Jedna od posljednjih jeste svakako da se oglasio i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, koji je kazao da se duboko suosjeća sa bolom porodice Dragičević, ali da je također razočaran kojom brzinom zapravo tužilaštvo radi na ovom slučaju. On je dodao i to da je Republika Srpska pravna država u kojoj zakon mora biti jednak za sve, ali se zakoni moraju poštovati. Također kazao je da se tokom jučerašnjeg dana nije oglašavao, jer je odmah po lišenju slobode Davora Dragičevića dobio informaciju da je sve urađeno u skladu sa zakonom. Danas oko 13 časova na vanrednoj preskonferenciji Ministarstva unutrašnjih poslova oglasio se i Dragan Lukač, koji je kazao da okupljanja ovdje na trgu Krajine također nisu u skladu sa zakonom. On je pozvao Davora Dragičevića da se smiri, kako kaže, te da omogući policiji i tužilaštvu da radi na ovom slučaju. Više detalja u prilogu kolege Miše Vidovića. Nakon što je jutros priveden u okružno tužilaštvo Banja Luka, nakon skoro 3 sata koliko je trajalo saslušanje, Davor Dragičević je pušten na slobodu. Idemo do kraja! Idemo! Ljubim vas sve! Đaca nikad neće biti sam! Neće! Pravda za Davida! Pravda za Davida! Idemo do kraja! Idemo! Meni su ubili sjeme! Bog anđela! Od 21 godina. I večera sam na trgu u 18 časova. Ispred banjalučkog tužilaštva bio je i Muri Zmević, koji je došao da da podršku Davoru Dragičeviću. Jer u istom smo bolu i ja i Davor. Isti nam je cilj, mi smo rekli idemo do kraja, mi hoćemo istinu za našu djecu, mi samo tražimo istinu i pravdu. Advokat Davora Dragičevića Ifet Feraget smatra da se radi o očiglednom kršenju zakona, jer ističe nisu postojali uslovi da Dragičević bude uhapšen. On nije znao za bilo kakav poziv, njemu nikakav poziv nije bio uručen i zato smatram da se radi o zloupotrebi službenih ovlaštenja. Tačno je to da je Davor jučer ugledao patrolu policije, ali nije znao niti za njihovu namjeru, niti su oni na bilo koji način pokazali da žele da mu uruče bilo kakav poziv. Ja se nadam da je ministar Lukač danas naučio lekciju. Oglasio se i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Mi smo pokušali da uručimo na regularan način, kako je zakonom propisano, poziv za saslušanje Davoru Dragičeviću u vezi dešavanja pred Narodnom skupštinom koja ima elemenata krivičnog djela. Međutim, on je odbio da primi taj poziv. Njegov advokat, Ifet Feraget iz Sarajeva, mu je napravio medveđu uslugu na taj način što mu je sugerisao da ne primi taj poziv. Tokom jučerašnjeg protestnog okupljanja policija je uhapsila nekoliko članova grupe Pravda za Davida. Među uhapšenima bili su i pojedini opozicioni političari. Sve i jedno lice koje je privedeno, pa evo i trenutni poslanik Draško Stanivuković je također poslije toga odveden u klinički centar gdje je pregledan od strane doktora i dat je nalaz da nema nikakvih povreda. Pred novinarima se pojavio i Draško Stanivuković. Policija je krenula prema nama. Jel vi mislite da ja iz hira nosim ovu kragnu, šta je već ovo? Povrede moje su veliki pritisak policije na moju glavu i istezanje vratnih mišića. Inače, iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske saopštili su da i dalje ostaje zabrana bilo kakvog javnog okupljanja grupe Pravda za Davida. Pokret Pravda za Davida oglasio se saopštenjem za javnost u kojem navode da je hapšenje i privođenje članova sastavni dio represije, te da su bili spremni na ovakve poteze režima. Također, oni su se obratili međunarodnim institucijama, institucijama Evropske unije, ali i Ujedinjenim nacijama, sa jednim zahtjevom i molbom da im se omoguće da se simboli Davidovog trga vrati upravo ovdje na trg Krajine u Banja Luci. Također, podrška porodici Dragičević pored Banja Luke večeras stiže iz niza gradova čitave Bosne i Hercegovine, te će se mirna okupljanja održati u Sarajevu, Tuzli, Mostaru i Jajcu. Također, podsjećam da članovi grupe Pravda za Davida i porodica Dragičević pozvala je sve građane Banja Luke da se večeras mirno i dostojanstveno u 18 sati okupe upravo ovde na trgu Krajine. Toliko za ovo javljanje. Studio.
Lejla, hvala ti. Koleginica Lejla Džini javila se sa trga Krajine u Banjoj Luci. Emisija OEPS-a u našoj zemlji pomno prati dešavanje u Banja Luci. U saopštenju za medije ističu da se porodica Dragičević, članovi opozicionih partija i novinari ne bi trebalo da smatraju prijetnjom po javni red i mir. Neprihvatljiv je, poručuju, prekid javnog okupljanja upotrebom sile ili zastrašivanje. Dešavanja i proteste u Banja Luci komentarisali su i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović te predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Slučaj Dragičević za Dragana Čovića je politički motivisan proces koji nije dobar ni za koga, dok je Šefik Džaferović pozvao pravosudne institucije da konačno razriješe ovaj slučaj. U ovakvim situacijama potrebno je razmišljati hladnom glavom, kaže član predsjedništva BiH Šefik Džaferović. Ključnu ulogu imaju agencije za provođenje zakona i tužilaštva, koji su sada na potezu, tvrdi Džaferović, jer je njihova zadaća dati odgovore na tražena pitanja porodici, ali i BiH javnosti. Po mom mišljenju, u svim ovim slučajima, ključna uloga tužilaštva, dakle tužilaštva i postoje između ostalog zbog toga, između agencija za sprovođenje zakona i sudova. Dakle, to je institucija koja mora svojim autoritetom da javnosti objasni šta se dešava. Ne možemo da živimo u stanju da skoro godinu dana postoje kontraverze i ne znamo šta se dogodilo. Da bi se saznala istina, najprije u Bosni i Hercegovini mora zaživjeti pravna država, da su svi građani jednaki pred zakonom, ističe Dragan Čović. U osnovi, kad pravna država zaživi, ovakvih pitanja neće biti. I ono što nije dobro, da tragediju jedne obitelji pretvaramo u klasičan politički motivirani proces već nekoliko mjeseci. Mislim da to nikome nije dobro. Poručeno i to da nije legitimno upotrebljavati policiju protiv demonstranata koji nisu nasilni i koji svojim demonstracijama ne ometaju život ostalih građana. I u Beogradu skup solidarnosti sa porodicom Davida Dragičevića pod nazivom Srce za Davida, Beograd uz Banja Luku. Okupilo se više stotina građana koji su zapalili svijeće za Davida Dragičevića, ali i Dženana Memića, te razvili transparent Pravda za Davida i Dženana. Svijeće su na platovu pred Filozofskim fakultetom postavljene u obliku srca, a skup je organizovala inicijativa Ne davimo Beograd. Pravda za Davida, pravda za svu našu djecu, skandirali su okupljeni, od kojih su mnogi u rukama držali crtež srca koje steže pesnica. Povodom dešavanja u Banja Luci oglasio se i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Naveo je da nisu tačne informacije da je srbijanska policija poslata u Banja Luku na ispomoć tamošnjoj policiji zbog hapšenja Davora Dragičevića. Reči o notornoj laži. Niti je to ko od nas tražio, niti tako nešto postoji. Niti se mi mešamo u unutrašnje poslove drugih zemalja ili entiteta u drugim zemljama. Ne mešamo se u unutrašnje poslove Bosne i Hercegovine, još se manje mešamo u unutrašnje stvari Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine. Inicijativa Ne davimo Beograd želi da kaže da stoji sa građanima i građankama Banja Luke, Sarajeva i sa svima onima čiji su životi i dostojanstvo bili ugroženi. Skupština kantona Sarajevo imenovala je novu kantonalnu vladu sa Edinom Fortom iz naše stranke na čelu. Treća je ovo kantonalna vlada od održavanja izbora. Potvrđivanje ministara i premijera pratila je žustra rasprava poslanika. Poslanici SDA i BOS-a za sada bit će opozicija u Sarajevskom kantonu. Kanton Sarajevo dobio je izvršnu vlast. Predložene ministre podržala su 24 zastupnika iz 6 stranaka koje čine koalicionu većinu. Novu vladu na čelu sa premijerom Edinom Fortom iz naše stranke čine i 2 ministra iz ove stranke. Zatim 4 ministra iz Narod i Pravda, SDP je dobio 3 ministarstva, SBB 2, TDF jedno ministarsko mjesto. Nezavisna BH lista koja je dio ove koalicije nije htjela biti dio izvršne vlasti. Reforma javne uprave, strategije u saobraćaju i smanjenje parafiskalnih nameta neki su od ciljeva nove vlade. Ono po čemu će i građani vidjeti iskorak, to je u stvari način rada, znači neki od principa koje smo ustanovili. Potvrdu vlade pratila je žustra rasprava. Stranka demokratske akcije zamjerila je mnogo toga novoizabranoj vladi. Tvrde, ova vlada neće moći iznijeti teret realizacije budžeta od 920 miliona maraka, tako da će, čim se steknu uslovi, pokrenuti inicijativu za smjenu. U narednom periodu stranke demokratske akcije će intenzivno raditi, znači na državnom i federalnom nivou, naravno i u kantonima. Mislim da će to u narednih 15-20 dana ta stvar biti potpuno drugačija. Čim bude stranka demokratske akcije u prilici da ima 18 zastupnika u skupštini kantona, mi ćemo pokrenuti inicijativu za smjenu aktualnog premijera.
Opozicija za sada, SDA i BOS, najviše kritika uputila je upravo na račun novog ministra financija, za kojeg tvrde da je bio jedan od aktera afere Panama Papers. Na hitnoj sjednici nove vlade, koja je održana odmah nakon imenovanja vlade, novoizabrani ministar financija uputio je u proceduru nacrt budžeta za 2019. godinu. Zbog ubrzane procedure i zbog stabilnosti i potreba funkcionalnosti našeg sistema, stavljamo nacrt koji je prethodna vlada pripremila, a onda ćemo imati priliku u narednom periodu da se upoznamo sa detaljima, da dakle, mjere koje je pripremila koalicija stavimo u funkciju. O nacrtu budžeta Skupština kantona Sarajevo počela je raspravu na hitnoj sjednici prije pola sata. Ranije na radnoj sjednici zastupnici su jednoglasno donijeli odluku o privremenom finansiranju kantona za prva tri mjeseca 2019. godine. A sedam stranaka koje čine parlamentarnu većinu u Zeničko-Dobojskom kantonu još nisu postigle dogovor o formiranju izvršne vlasti, jer još nema dogovora o raspodjeli resora. Skupštinska većina u Zeničko-Dobojskom kantonu koju čini sedam stranaka uspjela je konstituirati zakonodavnu vlast, ali taj posao još nije završen. Nisu naime izabrani delegati u Dom naroda parlamenta Federacije. U međuvremenu traju pregovori o formiranju izvršne vlasti. SDP sa šest mandata u Skupštini pretenduje na poziciju premijera. Predsjedništvo SDP-a održalo sastanak na kojem smo utvrdili devet kandidata, potencijalnih kandidata za mandatara vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Znači, ali od toga neće biti ništa dok ne završimo posao koji se tiče izbora delegata u Dom naroda. Ambicije za premijersku poziciju imaju i u nezavisnom bloku koji zvanično ima pet skupštinskih mandata. Nezvanično, jedan od zastupnika istupio je iz kluba ove političke stranke i djelovaće nezavisno. Unutar skupštinske većine u međuvremenu tri zastupnika SBB-a, dva ASDA te zastupnik stranke za Bosnu i Hercegovinu i spomenuti nezavisni zastupnik formirali su zaseban blok. Ovih sedam zastupnika će dati daće podršku punu formiranju vlasti, daće punu podršku mandataru koji bude normalno predložen. Normalno da se ostaje tim principima, to samo nam je cilj da se što prije formira vlast. Formiranje zasebnog bloka unutar skupštinske većine dodatni je test za potpisnice sporazuma o zajedničkom djelovanju, među kojima su, zbog izbora delegata za Federalni dom naroda, već prisutne tenzije. Prvo treba da završimo posao kad je u pitanju zakonodavna vlast, odnosno onaj dio posla ukoliko se zakaže sjednica na kojoj ćemo birati delegate za Dom naroda i Zeničko-Dobojskog kantona. Sporazum na kojem se temelji djelovanje skupštinske većine nije ugrožen, tvrdi zastupnik Isak. Cilj je što prije početi konkretno djelovati. Svi mi koji smo u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona, svih 35 zastupnika, borimo za jednu dosta bitnu stvar, a to je da Zeničko-Dobojski kanton dobije ona sredstva koja mu pripadaju. Ovaj i svi drugi konkretni potezi za sada su na čekanju, jer je, sudeći po trenutnom stanju, borba za poziciju vlasti izabranim zvaničnicima u prvom planu. A o dinamici raspodjele vlasti u Tuzlanskom kantonu više će naša Mirela Čanović. Mirela, kako će biti podijeljene funkcije? Tamara, građanski blok stranaka predvođenih SDP-om dogovorio je principe raspodjele vlasti u Tuzlanskom kantonu. Premijerska pozicija pripala je SDP-u. Predsjedavajući skupštine će biti iz DF-a. Šest delegata iz gradskog bloka bit će izabrano u Federalni dom naroda. Građanski blok postigao je dogovor o raspodjeli funkcija u rukovodstvu Skupštine Tuzlanskog kantona. Zamjenici predsjedavajućeg Skupštine bit će iz SDP-a Vedrana Petrović i najvjerovatnije Slađan Ilić, a predsjedavajući iz DF-a Mahir Mešalić. Da konačno ljudi Tuzlanskog kantona mogu prodisati slobodno pod jednom novom vlašću koja bi... Sve ovo do sad što je rađeno na pogrešan način mogla ispraviti. Funkcije u izvršnoj vlasti su također podijeljene. Princip je da će SDP dati premijera i najmanje šest ministara od mogućih 12, a da ostalih šest pripada našim koalicionim partnerima, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo financija, Ministarstvo za sport i mlade pripadaju SDP-u. Najozbiljniji kandidati za mandatara vlade su bivši kantonalni ministri Alisa Bijedić i Aziza Čačković, te predsjednik kantonalnog odbora SDP-a Enver Bijedić. Mi smo demokratska partija gdje
demokratskim principima se donose odluke, znači ukoliko partija naredi, onda ni ta mogućnost ne je isključena. Građanski blok će imati 6 delegata u Federalnom domu naroda, 3 iz SDP-a, 2 iz DF-a i 1 iz naše stranke. SDA i PDA će imati po jednog delegata u Domu naroda. Nova kantonalna vlada, kažu u građanskom bloku, mogla bi biti formirana početkom februara. A iako je procedura nabavke vakcine protiv gripe ove godine izmijenjena, one su na vrijeme stigle u svih 13 domova zdravlja na području Tuzlanskog kantona. S obzirom na to da je u istom periodu prošle godine bio registriran veći broj oboljelih, a nekoliko mjeseci poslije epidemiološka situacija pogoršana i proglašena nesigurnom sa nekoliko smrtnih slučajeva, ove godine to nije slučaj. Virus gripe se svake godine mijenja, samim tim i sastav vakcine. Iako je nabavka vakcine ove godine neznatno kasnila zbog izmijenjene procedure, ljekari tvrde da imunizacija može početi i kasnije. Teži slučajevi oboljelih za sada nisu registrirani. Za sada možemo reći da je to uobičajen broj kako bolesti slične gripi, tako i akutnih respiratornih infekcija. Dakle, ništa spektakularno se ne dešava. Naravno, mi još uvijek ne znamo kakav je potencijal cirkulišućih virusa, virusa gripe. Vakcina protiv gripe je besplatna. Za područje Tuzlanskog kantona ove godine je nabavljeno više od 5000 doza prema programu koji je uradio Zavod za javno zdravstvo. Vakcinacija se dosta solidno odvija i mislim da je, evo jutro smo napravili izvještaj za treću sedmicu, potrošnja je dosta, da kažem, dobra, negdje možda još nekih 25% je ostalo još uvijek neiskorištenih. Najbolja prevencija gripe je vakcinacija, no koliko se stanovništvo pridržava uputa ljekara. Ja se nikad nisam vakcinisala protiv gripe, a nikad nisam bolovala gripe. Kako se štitite onda? Pa imamo ovih preparata koji kakvi, prirodni preparata, imuniteta i svašta nešto. Pa se lijepo pojede, malo oraha, malo šljiva, malo kurkumi, malo limun. Nisam, ne podnosim lijekove. Nisam. Zašto? Bojim se. Vakcinacija protiv gripe se preporučuje osobama starijim od 65 godina, hroničnim bolesnicima, bolesnicima sa kardiovaskularnim problemima, dijabetesom i stanovništvu koje je profesionalno izloženo infekciji. Tamara, toliko u današnjem javljanju iz Tuzle. Doviđenje. Mirela, hvala i doviđenje. Zbog problema sa organizovanjem saobraćaja na dionici magistralnog puta M17 kod tunela Vranduk, ali i poteškoće sa kojima su se susretali žitelji naselja kroz koje prolazi zaobilaznica, Ministarstvo unutrašnjih poslova Zeničko-Doboljskog kantona odlučilo je da se saobraćaj kroz tunel odvija naizmjenično. To bi moglo biti rješenje za saobraćajni kolaps koji je evidentan u posljednje vrijeme na području grada Zenica. Do potpune obustave saobraćaja kroz tunel Vranduk 1. marta sljedeće godine na dionici magistralnog puta M17 saobraćaj će se odvijati neizmjenično. Vozači koji svakodnevno koriste ovu dionicu podijeljenog su mišljenja da bi to moglo riješiti gužve koje su nastale zbog pokretanja radova na rekonstrukciji navedenog tunela i dva mosta na rijeci Bosni. Puno će riješiti, samo treba to ubrzati. Kakva su vaše dosadašnja iskustva dok traju radovi? Po meni sporo rade to. Treba malo ubrzati jer bo vidiš ovo je maltretiranje putnika. Pa bit će velike gužve, normalno to. Samo veliki problemi za saobraćaj, tako će to biti. U saradnji sa investitorom Cestama Federacije uprava policije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona odlučila je da se saobraćaj na pomenutoj dionici kroz tunel Vranduk i preko dva mosta na rijeci Bosni odvija naizmjenično u kraćim vremenskim intervalima. Imajući u vidu da smo do sad imali trošenje po sat i po i dva sata da se prođe obilaznicama, došli smo evo do rezultata da se otprilike sa jednim čekanjem od 15 minuta intervalom od 15 minuta može puštati na izmjenično saobraćaj. Procjenjujemo da u špicama, petkom i danima kad je najveća gužva da će se vozači maksimalno zadržavati dva intervala po 15 minuta, ali će naizmjenično i bezbjedno proći kroz tunel. Ceste Federacije kao investitor dobile su rok do polovine januara da riješe pitanje održavanja saobraćajnica kroz naselja te da bude potpisan ugovor o prijateljskom okruženju. Mostar je dobio savremeni centar za medicinu spavanja zahvaljujući IPA projektu Evropske unije. Detalje donosi Kristina Marković. U sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar 4 godine je djelovao Sleep Lab pri klinici za otorinolaringologiju.
a od nedavno funkcioniraju samostalno budući da su nabavili novu suvremenu opremu. Značaj centra je veliki jer u regiji nema mogućnosti da se dijagnosticiraju poremećaji spavanja. A ima ih čak 82. Najčešći je poremećaj disanja ili apneja, a tu su još uz ostalo i narkolepsija, mjesečarenje, noćne more i strahovi te sindrom nemirnih nogu. Dijagnosticirati poremećaj spavanja i pronaći terapiju pravi je izazov, kažu nam u Centru za medicinu spavanja. Suvišno je govoriti koliko je čovjeku za normalno funkcioniranje san bitan. San je jedan značajan dio našeg života, mi trećinu života povedemo spavajući. Naravno da se i poremećaj kao i budnom stanju mogu očitovati tijekom spavanja. Centar za medicinu spavanja ima mogućnost dijagnosticiranja poremećaja spavanja zahvaljujući novoj opremi. Za sada imaju i dva apartmana gdje se pacijentima može napraviti detaljno snimanje spavanja te nekoliko pokretnih uređaja za pacijente kojima se to može napraviti kod kuće. Ovdje snimamo na početku pokrete očiju koji nam govore zapravo da li je bolesnik budan ili se nalazi u REM fazi spavanja. To je jedna posebna faza spavanja gdje bolesnici pomiču svoje oči i u toj fazi spavanja mi sanjamo. Zatim imamo elektrode koji nam pokazuju moždane valove, to je EEG, koji nam daju podatke u kojoj fazi, odnosno u kojem stadiju se spavanja bolesnik nalazi. Monitori bilježe i pokrete mišića, disanje, EKG, puls, ali i pokrete nogu, odnosno daju cjelovit uvid u to što se zapravo dešava sa snom pacijenta i radi li se o bolesnom snu. Video monitoring nam je jako bitan, pogotovo kod nekih patoloških zbivanja, kad nam bolesnici, odnosno njihova rodbina, opisuju da pacijenti imaju neke neprirodne pokrete, da rade nekakve nesvrsishodne radnje ili da imaju neke navade. Različitim bolestima spavanja različito se i pristupa, te je potrebna suradnja s drugim medicinskim granama. Kod nas je medicina spavanja još u povojima, dok su liječnici u Europi i svijetu već odavno shvatili njezin značaj. U Sjedinjenim Američkim Državama primjerice postoji i specijalizacija iz tog područja, a u Njemačkoj ima oko 2000 stručnjaka doktora medicine koji se bave isključivo ovim problemom. Iz Mostara za danas toliko. Hvala i doviđenja. Kristina, hvala za uključenje u Federaciju danas. Doviđenja. Bosansko-hercegovačka kompanija AC Food iz Velike Kladuše, koja djeluje pri AS grupaciji, predstavila je novi proizvod koji će narednih dana biti dostupan potrošačima u prodajnim marketima naše zemlje. Planiran je i izvoz na inostrana tržišta. Na tržište sladokusaca stigle su tri nove vrste kremnih namaza i kako ističu iz kompanije AC Food iz Velike Kladuše, ovo je jedan od trenutno najboljih proizvoda ove vrste u Europi. Za izradu idealnih sastojaka bilo je potrebno čak 16 mjeseci rada. Poseban interes vlada za crunchy varijantom jer takva vrsta kremnog namaza ne postoji u asortimanima proizvođača sličnih kremnih namaza. Kompanija AC Food trenutno ima oko 100 zaposlenih i posluje prema najzahtjevnijim standardima u prehrambenoj industriji. Sigurnost hrane osnovno im je načelo, a širenje proizvodnje je jedan od budućih ciljeva. Sa ovim proizvodom također smo pokrenuli još jednu liniju. Sljedećih mjeseci planiramo da pokrenemo i liniju čokolada. Imamo dosta interesa za naše proizvode u okolnim zemljama. Njihovi brendovi zadovoljavaju domaće, ali i svjetsko tržište, dok su neki od njih dostupni i na svim kontinentima. Izvoz prehrambene divizije AS Group mjeri se milionima maraka, a planovi su ambiciozni i u narednoj godini. Izdavačka kuća Bajbuk proslavlja 22 godine postojanja tradicionalnim programom Noć u Bajbuku. U 22 godine djelovanja Bajbuk je za svoje autore i posjetioce postao nešto više od same izdavačke kuće. Bajbuk je naše mjesto, jel to staro mjesto ukupljanja knjižara, prije svega knjižara, onda bila jedno vrijeme i galerija tu u kafiću i onda kafić, jel, gdje se družimo i izdavač naš, i to je jedno mjesto koje je već dobilo taj pridjev kultno. Noć knjige je i završni program u Bajbuku, tokom kojeg organizuju niz promocija BH autora i autorica, te slave iznimno uspješnu poslovnu godinu od preko 60 izdanja godišnje. Svaka godina, bez obzira na objektivno otežavajuće okolnosti, uspješna. Prethodna je bila još uspješnija s obzirom na nagrade koje su osvojili naši autori i autorice, kad je riječ o najznačajnijim regionalnim, ali i ove godine je bilo formalnih rezultata. Cijelog dana
svojim posjetiocima Bajbuk nudi brojne pogodnosti od kapitalnih izdanja do onih koja uskoro izlaze iz štampe, kao i nezaobilaznih bestsellera. Nadbiskup Vrhobosanski Vinko kardinal Puljić upriličio je božićni prijem kojem su prisustvovali brojni čelnici iz državnih i drugih struktura cijele Bosne i Hercegovine, ali i mnogobrojne ličnosti iz kulturne, naučne, političke, dobrotvorne sfere, te pripadnici diplomatskog kora i međunarodnih predstavnika u Bosni i Hercegovini. Zahvalivši se svima na božićnim i novogodišnjim čestitkama, kardinal Puljić je poručio da je potrebno izgraditi društvo po mjeri čovjeka u kojem će se svaki građanin osjećati bezbjedno i u kojem će biti poštovana građanska prava i čovjekovo dostojanstvo. Još jedna godina, 2018. prođe puna napetosti i nagomilanih neriješenih pitanja, posebno pitanje jednakopravnosti svakog čovjeka i svake etničke grupe. Previše je negativne klime u zraku. Svi osjećamo potrebu da se izgradi društvo po mjeri čovjeka, da se svaki građanin osjeća sigurnim za svoj identitet, za svoje ljudska i građanska prava i čovjekovo dostojanstvo, da svi mi budemo jednaki pred zakonom. Povodom predstojećih praznika, djeci zaposlenih u federalnoj televiziji dodijeljeni su novogodišnji paketići. Mališani su imali priliku da pogledaju interaktivnu predstavu Izgubljeni praznici, te da uživaju u druženju uz muziku, ples i igru. Informacije o vremenu, nastavku emisije. Sutra u jutarnjim satima i prije podne više na oblake na sjeveru, istoku i centralnim područjima Bosne. U ostatku zemlje malo da umire na oblačno vrijeme. U jutarnjim satima u centralnim istočnim područjima moguća je magla ili niskana oblaka. Do kraja dana u cijeloj zemlji postepeno razvedravanje. Jutarnja temperatura vazduha od -4 do 2, na jugu zemlje do 4, a najviša dnevna od 1 do 7, na jugu zemlje od 6 do 10 stepeni. U petak i u subotu u Bosni i Hercegovini malo do umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Toliko od ekipe Federacije danas. Hvala na pažnji i doviđenja.